Samo spominjanje njegovog imena izaziva mnogo polemike. Za jedne heroj, za druge izdajnik, nosio je dres Crvene zvezde i Partizana sa velikim uspehom. Već dugo je prvi golman reprezentacije i u karijeri je promenio mnogo klubova. Vladimir Stojković rođen je u Loznici 28. jula 1983. godine i potiče iz sportske porodice. Njegov otac je takođe bio golman, a majka mu se uspešno bavila atletikom. U svom rodnom gradu je i počeo da trenira fudbal, a nakon toga prelazi u Crvenu zvezdu, gde je najpre nastupao za mlađe selekcije. 2001. sa 18 godina je priključen prvom timu, ali je retko dobio priliku da brani, pa je u naredne dve sezone zabeležio samo dva nastupa. Početkom sezone 2003-2004. odlazi na pozajmicu u Leotar, gde se nije dugo zadržao i nakon svega dva meseca vraća se u Crvenu zvezdu, ali ponovo nije bio u planovima trenera. U zimskom prelaznom roku 2004. prelazi u Zemun, gde je dobio priliku da brani u kontinuitetu. U sezoni 2004-2005. se istakao sjajnim odbranama, pa se u leto 2005. vraća u Crvenu zvezdu. Iako je sezonu počeo kao drugi golman, brzo se izborio za mesto startera, sjajno je branio u kvalifikacijama za Ligu Evrope, a potom i u grupnoj fazi ovog takmičenja, a sjajan je bio na golu i u domaćem šampionatu. Te sezone osvaja prve trofeje u karijeri, kup i prvenstvo Srbije. Pomalo neočekivano, nakon samo jedne sezone u crveno-belom dresu, prodat je Nantu za 3 miliona eura. Iako je dobro počeo u francuskom klubu, nakon par loših utakmica izgubio je mesto startera, a kada se legendarni francuski golman Fabian Barthez vratio iz penzije i potpisao za Nant, bilo je jasno da na njega više ne računaju u klubu, pa je morao na pozajmicu. Odlazi u Holandiju u ekipu Vitesea, ali je tamo ostao svega 6 meseci i branio na 8 utakmica. Vitese nije bio zainteresovan da otkupi njegov ugovor, pa se vratio u Nant, koji je i dalje želeo da ga proda. 11. jula 2007. Sporting je Nantu za njega platio oko 1 milion eura, a Stojković je potpisao ugovor na 5 godina. U Sportingu je prošao slično kao u Nantu. Dobro je startovao u novom klubu i jedno vreme bio je prvi golman tima, ali to nije dugo trajalo, jer je ubrzo izgubio mesto u timu i uglavnom sedeo na klupi. Ubrzo je ušao u sukobi sa trenerom tima, što je samo dodatno pogoršalo njegov status, jer više nije bio ni drugi golman tima. Početkom sezone 2008-2009. spominjalo se da bi mogao da ode na pozajmicu u Premier ligu u tim Evertona, ali do dogovora nije došlo, pa je ostao u Sportingu, gde i dalje nije dobio priliku da brani. Na polu sezoni je pozajmljen Hetafeu, gde je posle dugo vremena dobio priliku. Odigrao je 5 utakmica za španski klub, a na kraju sezone se vratio u Sporting. Nova sezona u portugalskom klubu je bila ista kao i prethodne. Ponovo je bio daleko od prvog tima, pa je nakon 6 meseci ponovo morao na pozajmicu. Sada je otišao u Vigan. Tamo je brzo dobio priliku da brani, najpre u FA Kupu, a potom i u Premier Ligi, ali je loše branio i bio je na meti medija na ostrvu, koji su ga žestoko kritikovali. Za Vigan je ukupno branio na 6 utakmica, a čelnici ovog kluba nisu želeli da otkupe njegov ugovor. Nakon niza neuspešnih sezona, Stojković, koji je želeo da dobije priliku da brani u kontinuitetu, vraća se u Srbiju, ali donosi odluku da njegov sledeći klub bude Partizan. Partizan ga je pozajmio od Sportinga sa pravom otkupa ugovora na kraju sezone, a ovaj transfer je izazvao mnogo pažnje u Srbiji i mnogo problema. Ranije tokom karijere, Stojković je, dok je nosio dres Crvene zvezde, izjavio da nikada ne bi obukao crno-beli dres, a samo par meseci pre potpisivanja ugovora sa Partizanom postao je i počasni član fudbalskog kluba Crvena zvezda. U samom startu Stojkovića nisu dobro prihvatili ni navijači Partizana, ali je mnogo više problema imao sa navijačima Crvene zvezde.
zbog konstantnih pretnji koje je dobijao, u jednom trenutku je morao da angažuje i obezbeđenje. Na prvom večitom derbiju na kojem je branio kao fudbaler Partizana, tokom čitavog meča bio je meta navijača Crvene zvezde, a na kraju utakmice uradio je nešto što je samo dodatno podiglo tenzije. Nakon završetka utakmice, otrčao je do navijača Partizana, skinuo je dres i pokazao majicu na kojoj je pisalo: "Oprostite mi moju ružnu prošlost." Ne računajući probleme sa navijačima, dolazak u Partizan je za Stojkovića bio odličan potez, jer je karijeru vratio na pravi put. Bio je prvi golman tima i u sezonama koje su usledile postao je jedan od najbitnijih igrača tima. U Partizanu je ostao 3,5 sezone i 3 puta je osvojio prvenstvo Srbije i jednom Kup Srbije. A njegovi problemi sa navijačima Crvene zvezde nikada nisu prestali. Nakon isteka ugovora sa Partizanom, novi klub je pronašao u Grčkoj i 6 meseci je branio za Ergotelis. U leto 2014. potpisao je ugovor sa izraelskim klubom Maccabi Haifa, gde je naredne dve sezone pružao odlične partije i 78 puta je branio za ovaj tim, a osvojio je i Kup Izraela. 2016. potpisao je ugovor sa Nottingham Forestom, gde je odlično počeo, jer je jedno vreme bio prvi golman tima, ali je nakon toga izgubio mesto startera. Pošto ni početkom ove sezone nije dobio priliku da brani, Stojković je sporazumno raskinuo ugovor sa ovim klubom i vratio se u Partizan. Ove jeseni je verovatno bio i najbolji fudbaler crno-belih i u značajnoj meri je doprineo da Partizan prođe grupnu fazu u Ligi Evrope. U dosadašnjoj karijeri Stojković je za klubove ukupno branio na 351. utakmici. Stojković je branio za mlađe selekcije Srbije, a prvi turnir na kojem je došao do uspeha sa nacionalnim timom je Evropsko prvenstvo za fudbalere ispod 21. godine 2004. kada je stigao do finala šampionata, ali na ovom turniru je bio rezervni golman i nije dobio priliku da brani. Dve godine kasnije je na istom turniru kao kapiten predvodio reprezentaciju do novog finala, a iste godine 2006. bio je i deo tima koji je nastupio na svetskom prvenstvu, ali je bio drugi golman i nije dobio priliku da brani. Ubrzo nakon svetskog prvenstva i povlačenja Dragoslava Jevrića iz reprezentacije postaje prvi golman. Debitovao je protiv Češke 16. avgusta 2006. Iako je imao mnogo problema u klubovima i nije redovno branio, ostao je prvi golman reprezentacije u kvalifikacijama za Evropsko prvenstvo 2008. kao i za Svetsko prvenstvo 2010. godine. Nastupio je i na Svetskom prvenstvu 2010. i branio je na sve tri utakmice u grupi. Nakon Svetskog prvenstva neko vreme nije bio pozivan u nacionalni tim, ali je odlaskom Radomira Antića vraćen u reprezentaciju. Branio je na utakmici protiv Estonije u Beogradu i to je bila njegova prva utakmica nakon što je postao igrač Partizana. Svaki njegov kontakt sa loptom bio je praćen zvižducima, jer se utakmica igrala na stadionu Crvene zvezde, a pred utakmicu u kvalifikacijama protiv Italije, koja se igrala u ovoj zemlji, bio je napadnut u autobusu reprezentacije, a teže posledice izbegnute su jer je više reprezentativaca stalo u njegovu odbranu. Nakon toga neko vreme ponovo nije pozivan u nacionalni tim, ali se onda vratio na gol jer drugi golmani nisu pružali ono što se od njih očekivalo. Branio je i na nedavno završenim kvalifikacijama za svetsko prvenstvo, u kojima je Srbija obezbedila plasman na svetsko prvenstvo. Do sada je za reprezentaciju branio 78 puta. I van terena Stojković je vodio buran život. Prvi put se oženio 2009. Bojanom Rajić, sa kojom ima sina Lava. Njihov razvod par godina kasnije punio je stranice žute štampe, a pljuštale su međusobne optužbe tokom brakorazvodne parnice. Nakon toga, Stojković se neko vreme pojavljivao u tabloidima, zahvaljujući vezama sa starletama,
ali je to prestalo kada se ponovo oženio. Sa suprugom Valentinom dobio je i sina Vladana.